Ne trajim ga. Ja mislim da je Žuja stariji, jel da? Anto? Žuj, pa nije duplo. Gleda se Žuja. Medonja Tubić, Agresor Tubić. Pa da me Anto ošlo, jebo. Puno vas je u redi, alo! Puno vas je! Puno, ne moj, Anto. Oba dobra. Hajde, Herzegovina! Jeđe, gonio ga ko Bog magu. Ovo se bojite, jeđe, majko, djeće. Ovo legni, ne priskačeš. Djeće, tebe i mene ne mora ni priskočiti. Ona ga odakle kao za običaj. Gdje si, zdrav, keđ? Šta ima, šta najbolje, zdrav. Ođe, djeđe, mi! Ođe, to rako je ćeš on. Na svog će. Ja sam neću mislio da ga je probao. Ajde, Agresore, udri ga! Ako nije pijel, jedna pojde. Treba je Sudar teškaša od Ante Tubića. Medan je agresor od Ante Tubića oba. Sad ćemo zna ko je. Ajagro! Ajde! Do! Malo, Adrianu! Nosi ga, Agresore! Agresore, uvijek donji rog! Dobro je da samo ustao, nije bez glande. Dobro. Ajde, Agro! Udari ga, Agresor! Ajde, Agro! Ajde, Agresore! Agro, dalje, Agro! Agro, nosi, Agro, nosi, Agro!
A ja Agro nosto, Agro! Ekstra borba. Agresor Ante Tubić, Medonja Ante Tubić. Biće. Selam aleikum, kako je? Hvala i vama, sve najbolje. Dobro će ga žuje. Dobro je se on i vratio. Govorim o gracima. Čovječe, on je smrt i dobu. Dobro on nikad dobu. Dobro. Kad hoće pobost, dobro je. Podivati se, da. Kad ona je teži, dobro mora da bi gora tika. Biti ona gor leđa. Nošto, stabilni bi. Zato je od stavlja. Moj je ovo. Špica se za njega. Ono je da pazi poslije. Yes. Sada iznos. Neću. Neće, naučio je on lekciju. Nema više ogređane. Boji se upada. Cijenim je zapala. Ovo je štalski derbi. Štala. Ista štala, poznaju se. Džep se žuje, vratio da nije ista štala, nema šanse. Oj, Medani! Oj, Medani! Deseta minuta će. Dobra borba, ja sam uvrlo. Agro! Agresore! Agro! Ajte oba! Medane! Česi se medan! Ja velim ti! Agresore! Bilo više, nisam bio. Agresore, nas je Agro! Nema pađula, danas sam vidio. Ja zamijenio se lepom, pa ti izgledio. Oba je dobra. Oba od Ante Tubić. Aj, Agresore!
Agresor, goli! Goli Medonja! Gdje si Mujo? Šta ima prijatelj? Ajme, go! Aj, goli me! Ne daš, ne daš. Evo ga. Što će ovo vidimo? Sve popi, drži sve. Agro, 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 agro! Agro! Gdje si Kenu? Šta ima prijatelj? Kad došao? Gotovo. Agresor pobjedio.